U Novom Pazaru je do sada registrovano 532 zaražene osobe. Od početka juna preko 400. U Tutinu je 100 registrovanih. Virus se širi i u susednoj Raški. U Novopazarskoj bolnici je sada sve pod kontrolom. Tokom prethodna 24 sata od posljedice infekcije koronavirusom umrle su 3 osobe, izjavio je danas koordinator opšte bolnice u Novom Pazaru Mirsad Đerlek. Za 2 dana šestoro je preminulih, rekao je on. Ono što je dobro, stabilizuje se polako situacija u opštoj bolnici i sami ste primetili da je manje ljudi u krugu opšte bolnice i da je manje redova u COVID ambulantama. Trenutno u opštoj bolnici imamo 177 pacijenata na hospitalnom lečenju, i imamo u medicinskoj školi 32 pacijenta. Juče je bilo 75 prijema. Sigurno ćete da me pitate otkud juče, u poslednja 24 sata. Pitaćete otkud sad 77, bilo je 40. Ono što sam ja rekao, znači Novi Pazar postaje COVID bolnica, mi imamo na raspolaganju 320 postelja, i rešili smo znači da svakom sugrađaninu iz regiona, mi pokrivamo region od 300.000 ljudi, pružimo adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Znači nismo vraćali ljude da primaju infuzije po kućama, nismo htjeli da se igramo sa životima ljudi, nego svakog čoveka koji je iole ozbiljan i kandidat za hospitalizaciju primali smo. Zato je taj broj i malo veći. Što se tiče transporta, bilo je 3 transporta i bilo je, nažalost, 3 egzitusa. Koristim priliku da nazdravim glavu i izjavim saučešće svim ljudima koji su izgubili svoje najmilije i proteklih dana, a i danas. Rekao sam juče, neće biti ovo lak posao. Čeka nas izuzetno teška borba, čak i ova o saopštavanju ljudi koji gube živote. Ono što je naš zadatak jeste da se borimo za svaki život do posljednjeg atoma snage. Ono što mogu da kažem da je Ministarstvo zdravlja pružilo maksimalnu podršku opštoj bolnici Novi Pazar u saniranju prethodnog stanja i u cilju bolje organizacije zdravstvenog sistema, odnosno borbe protiv COVID pandemije. Mi smo uspostavili smo puteve pacijenata, izvršili smo unutrašnju reorganizaciju bolnice u Novom Pazaru, tako da se nadam da će taj napor uroditi plodom i da će imati efekta na bolje lečenje pacijenata koji dolaze iz okolnih gradova, odnosno iz ovog regiona. Ono što mogu da kažem da je grupa lekara i tehničara koji su sinoć došli u opštu bolnicu Novi Pazar su od jutra već na svojim zadacima. Radi se o infektolozima, pulmolozima i anesteziolozima, odnosno raspoređeni su baš na ključnim mestima gde se vodi bitka protiv COVID-19, tako da ćemo u saradnji sa gospodinom direktorom i zaposlenima opšte bolnice Novi Pazar uspjeti da dobijemo ovu bitku.